Međunarodni dan ljudske solidarnosti prema odluci Ujedinjenih nacija iz 2006. godine obeležava se 20. decembra. Tim povodom u prostorijama Osnovne škole Ljubomira Ćimović organizovano je druženje učenika ove škole sa štićenicima gerontološkog centra. Mi se inače vrlo često sa njima družimo, a danas smo na proslavi Međunarodnog dana solidarnosti, u stvari slavimo raznolikost i različitosti u godinama i u afinitetima prema današnjoj radionici. U skladu sa predstojećim praznicima, druženje je iskorišćeno za pravljenje novogodišnje dekoracije. Današnja radionica obuhvataće izradu novogodišnjih čestitki, ukrasa, ramova za fotografije i mi imamo neku zamisao da sa ove radionice se razmene ti pokloni, to što se napravi i da svako odnese odavde nekakvu uspomenu i nekakav novogodišnji poklon. A osim poklona, šta još oni mogu međusobno da razmene, eventualno da nauče jedni od drugih? Pa mnogo iskustva razmenjuju tim druženjima. Starije osobe, odnosno korisnici gerontološkog centra, zaista na naše učenike gledaju kao na svoje mlađe, na svoj podmladak, tako da ih uče i strpljenju i istrajnosti i tome da budu vredni, da to urade najbolje što mogu kada rade, tako da se vrlo lepo zaista druže. A deca njima podare naravno svoje veselje, svoju radost, svoju opčinjenost životom. Radionice i grupni oblik rada od velikog su značaja za ove mališane. Posebno kada imamo goste sa strane, bilo da su to učenici drugih škola, bilo da su evo korisnici gerontološkog centra ili neki naši dragi gosti, čak i roditelji su vrlo često učesnici tih radionica, deci znači mnogo ta razmena iskustva i uopšte druženje sa nekim osobama koje ne viđaju svakodnevno u školi. Kraj još jedne godine učenici Osnovne škole Ljubomira Ćimović obeležit će priredbom koju će 27. decembra organizovati u prostorijama škole.